Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Kao što prenosi se od Omer radijallahu, prenosi od Ali radijallahu, da su oni rekli el Kur'anu hammalun zu aujuh. I čak Ali radijallahu kaže kada se raspravljate sa novotarima ili sa havaržima, kaže raspravljajte, dokazujte hteđu, kaže bi sunne, dokazujte sa hadisom, nemojte s Kur'anom. Znači reći, pa čuj ovo, nemoj s Kur'anom. Zašto? Zato što je Kur'an hammal, znači može se tumačiti na ovaj ili onaj način. Zu aujuh, različito pristup, gledam sa strane jezika i drugih stvari. I zato imamo sunnet. A Allah dželešanuhu je nama zagarantovao da će biti Kur'an sačuvan. Da će biti sačuvan. Kako će biti sačuvan? Sa lafzom, sa riječima, sa tekstom. Vi znate kuranski ajet. I to je stvar potvrđena. Znači to da je Kur'an sačuvan sa tekstom, sa ajetima, to je tačno. Ali tumačenje Kur'ana, tefsir Kur'ana, to je druga stvar. Što se tiče teksta Kur'ana, vi znate danas kad bi otišli bilo gdje, bilo neki mekteb gdje djeca uče Kur'an, u arapskom svijetu ili ovdje, i oni suru koju su naučili, ti njima pokušaj iskrenuti nešto suri, slovo vav ili fa, promijenim ili bacim. Djeca će reći, nije tako ovako. Djeca malo kad nemaju pojma o životu. Znači to je tako, kao što onaj tamo u Egipte pokušao da istraživao kobajag Kur'an, da nađe mahane i otišao da isproba kod djece tamo na selima, da isproba, da vidi koliko ljudi znaju Kur'an i tako dalje. Otišao tako tamo kod djece gdje djeca uči Kur'an i neke sure, ne manje veće sure, počeo da ubacuje neke riječi, harfove skrivljije. I djeca stanu odmah i odgovor njemu ispravi ga. On ima ovako, kaže nije tako, djeca sprema ratovat pred toga. To djeca znači, sibjan. Djeca tako reaguju na Kur'an. Znači, Kur'an ne trebamo se sekirati da je sačuvan lafz Kur'ana. Ali tumačenje značenja, to nam Allah šanu nije zagarantovao. Kako nije zagarantovao? Nije nam zagarantovao da će tumačenje tefsira Kur'ana biti sačuvano. Nego danas imamo tefsir batini, unutrašnji tefsir. Ono, jel, kad kaže u Kur'anu dođe namaz i zekat, kad ne misli namaz zekat, nego ima, kaže, preneseno značenje, nešto drugo se misli. Kao što su ovi neki tamo rafidijske sekte rekli, Ismailije i ostali. Ima tefsir Mu'tezila, po kojem je preveo, jel, Besim Korkut. Ima sufijski tefsir, dubine, širine i te kaderijski, onaj. Ili najrasprostranjeniji tefsiri su ešaricu maturidijski, u sifatima. Malo je tefsira koji su ispravno, po pitanju sifata sačuvani po stavu ehlu sunne vel džemaa. I to je poznato. Allah dželešanu nama također zagarantovao, došlo to u vjerodostojnom hadisu, da se ovaj umet neće okupiti na dalaletu. Znači, šta je ovdje poenta? Poenta u tome, znači, nama treba, pošto je Kur'an, može se na različit način tumačiti, treba neko ko će sačuvati sunnet. Jer sunnet je onaj koji pojašnjava Kur'an. Pojašnjava značenje u Kur'anu, razumijevanje Kur'ana, šta je ispravno, šta nije ispravno. Primjera takvih koliko hoćete u Kur'anu. Poput ajeta wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Žene puštenice neka čekaju, priček bude, kaže, 3 kurua. U arapskom jeziku kar znači i hajz i čistoća. To je, ne znam da ima u drugom jeziku nešto slično. Znači u arapskom tako ima riječi koje znači i suprotno značenjima. Jedno i drugo znači u arapskom jeziku. Na što sad odnosi tu Kur'an? Ili kao što ima riječ varaje. U arapskom jeziku znači varaje i iza i ispred. Jedno i drugo značenje ima. Možeš razumjeti samo iz konteksta. Kao što došlo je u suri Kehf. Vokane varahu melik. Ako uzmemo da znači varahu iza i kaže iza njih je bio, oni koji su uzeli čamac, djeca, kad iza njih je bio, kaže melik, ako bio, da je melik bio iza njih, onda to nije ispravno razumijevanje. Što? Ako je bio melik iza njih, oni ošli u čamcu, što će probušiti čamac? Pobjegli su od kralja, od tog vladara. Nego vara znači ispred njih. On će i sačka dođu sa čamcom, pa ga zato probušilo da ga ne buzio. Duga priča. Uglavnom, ne može se ovdje razumjeti ideja da li je hajz ili je čistoća bez suneta.
A došlo u vjerodostojnom sunetu, u vjerodostojnom hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada je žena pitala ga za istihazu, kaže da'i salate ejame aqraiki, ostavi namaz, nemoj klanjati u danima aqraiki, kad imaš kar. Šta je kar? Znači sad nam došlo pojašnjeno sunetu, da je kar u stvari hajz. Kad ti dođe hajz, ne klanjaj. Pa pojašnjeno sunetu da se misli na hajz. I to je jedan stav učenjaka, ima i drugi stav učenjaka. Pojenta je ovdje, znači da sunet pojašnja i zato kažu učenjaci, kaže, sunetu qadijetun alel Kur'an. Sunet je ono koje presjeca značenje Kur'ana. Presjeca, znači, taj pravo značenje Kur'ana. Kao što kadija nazvan kadija. Kadija je ona, men jefsulul fil mavdu, jefsul, znači presudi. Tako sunet presuđuje razumijevanje u Kur'anu. Da nema suneta, znači iz Kur'ana bi se moglo razumjeti, umjesto 3 mišljenja, u nečemu imali 300 mišljenja. U Kur'anu nije opisano kako treba klanjati, kako treba davati zekat. Da nemamo suneta, znači ljudi bi davali zekat i klanjali bi koliko namaza, na koji način, to bio blagi haos. A imamo kod ovih Kur'anina, ova sekta što nastala, kaže mi samo držimo s Kur'ana, mi ne priznajemo sunet, tako da.